Razbijanjem 30 betonskih ploča sa jajetom u ruci, Veranac Žarko Janković oborio je Guinnessov rekord koji je držao jedan Amerikanac sa slomljenih 28 ploča. Tako je postao prvi i jedini Crnogorac čije se ime četvrti put našlo u Guinnessovoj knjizi rekorda u disciplini tamišivari. Nisam mogao da vjerujem da to možda se slomi, jer je, kako ste vidjeli sami, direktan udarac jajetom u ploče. Dosta njih je koji nisu mogli to da vjeruju, ali evo mi smo to danas pokazali i dokazali da može. I Davor Čajić iz Srbije oborio je Guinnessov rekord jer je za minutu uradio 54 skleka na jednoj ruci i nozi. Do sada je neprikosnoven bio jedan Kinez sa 51 sklekom. Za ovaj rekord sam se spremao oko godinu dana. A da u pripremama za ovakva neobična takmičenja sportisti ne bi trebali biti sami, ukazuje glavni sudija današnjeg takmičenja. Treba podrška od sponzora, a najviše od opštine i od države. Znači svuda u svetu se sportaši dobijaju od sponzora i od opštine, pa jer ako jedan sportaš nema uslove, kao one glavne uslove, ne može postići znači ni uspeha. Da ima onih koji podržavaju ove sportiste potvrđuje Jankovićev trener Dejan Radević, ali dodaje da ta podrška nije dovoljna. Dragan Ivanović me najviše podržao u tome. Bivši sekretar, on imao najviše sluha za to. Opština Berane također podržava, ali opština Berane ima ograničen budžet. Podrška mora biti mnogo viša, mnogo viša. Ovo su specifični sportovi. Bilo podrške ili ne, Janković planira obaranje novog svjetskog rekorda, ali ovog puta laktom i sa jajetom u ruci. Najavljuje da će na tom takmičenju biti više učesnika iz Crne Gore, regiona i Europe koji će pokušati da obore više rekorda.